Ramize, evo i noće ste tu, predstavili ste se publici na Festivalu narodne muzike sa pjesmom Kazna s kamatom. A šta drugo reći nego da osjećam radost i sreću što imam priliku 2 večeri pjevati na najprestižnijem festivalu na Balkanu. Prvo večer sa dragom koleginicom Kadirom Ćanom, a ovo večer sa pjesmom koju je kompletan autor, naš dragi Dilba Dado Felić. Ujedno da čestitam strpljenje što je 28 godina uspio da uradi ovo što je uradio, da 28 godina okupi najznačajnija muzička imena gdje imam i ja čast stati sa poznatim koji su ovdje i počinjali karijeru, neki su došli kao formirane zvijezde, ali osjećati radost, jednu koju ja večeras osjećam u gradu u kojem sam rođen i pred nekoliko hiljada prisutni, ne znam kako da izrazim to, zadovoljstvo i radost. Ramize, brojna imena su noćas tu. I noćas su ovdje eminentna imena sa estrade došli da podrže Dilvada Felića i sve ovo što on radi kako bi što duže održala narodna pjesma i sevdah u čitavom svijetu. Jer festival prate i u Americi i na drugim kontinentima. Pa ovo vrijedi, da ne vrijedi i da nije učinjeno od ovog festivala što je učinjeno, sigurno ne bi zaslužio toliku pažnju i medija i ljudi koji vole narodnu muziku i prate to. Hvala vam najljepša. Hvala i vama, srdačan pozdrav svim gledalcima Unsko-sanske televizije.